U organizaciji Centra za socijalni rad Gradiška organizovana je podjela poklon paketića za djecu iz Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima, Savez gluvih i nagluvih, djecu iz višečlanih i socijalno ugroženih porodica sa područja naše opštine, kao i djecu romske populacije. Ove godine novogodišnje paketiće dobilo je 370 mališana. Djece ima mnogo više nego što je danas, ali mislim da smo obuhvatili te kategorije koje je trebalo u našem planu obuhvatiti. Koji je značaj ovakvih dodjela i uopšte? Pa prije svega značaj je u socijalizaciji. Vidjeli ste danas da smo krenuli za podjelom paketića djeca koji idu na inkluzivnu nastavu. Svi smo ovdje zajedno, znači svih udruženja, svih porodica. Novogodišnjim paketićima obradovali su se najmlađi Gradišćani, ali i njihovi roditelji koji kažu da im ovakva vrsta pomoći mnogo znači. Vodim deda Mafa i vodim što sam dobio poklon. A šta si dobio Autiće. Je ti ovo prvi paketić? Da. Ovo nam je lijep poklon, najbolji, prvi put da je dobio ovdje poklon. Drago mi. Imate dvoje djece, jel? Dvoje djece. Marka i Nikol. Puno znači za nas, a i za njega isto. Ima puno drugara tu i baš je ovo fina manifestacija i baš nam je drago što je ovako obručeno da djeca pak malo osjeti nešto da Novu godinu i tako i šta ja znam. Je li ovo prvi put da vam centar pomaže u takvom dijeli paketića danas? Pa jeste, prvi put je. Podjela paketića organizovana je zahvaljujući kabinetu načelnika opštine Gradiška. Tradicionalno svake godine uoči novogodišnjih i božićnih praznika želimo da obradujemo djecu, da putem Centra za socijalni rad i oni koji su korisnici usluga Centra za socijalni rad, da dodijelimo djeci paketiće, da imaju ovdje jednu predstavu, da ih raspoložimo, veselimo uoči ovih novogodišnjih i božićnih praznika i da im zaželimo puno zdravlja i sreće i u narednoj i u svim narednim godinama. Zaista i ovim putem pozivamo 30. decembra u 12 sati u Zimskom gradu. Bit ćemo u prilici da obezbedimo doček dječje nove godine uz prisustvo hora Vrapčića iz Banja Luke. Pozivamo svu djecu da se odazovu za doček dječje nove godine. Osim nezaobilaznog Djeda Mraza koji je poklonima razveselio mališane, i glumci Grad pozorišta izveli su pozorišnu predstavu.